U Hagu je naš Vladimir Bobetić pratio izricanje presude u sudnici Haškoga tribunala. Vlada, evo, dakle, još jednom nas podsjeti na ključne detalje obrazloženja presude. Adrane, pa veći deo toga si rekao i sam u najavi. Dakle, žalbeno veće odlučivalo je po ukupno 7 žalbenih stavki Milana Lukića i 15 žalbenih stavki Sredoja Lukića. Svih 7 žalbenih stavki Milana Lukića sud je odbio i potvrdio je kaznu prvostepenog veća u trajanju, dakle, doživotna robija, s tim što će Milanu Lukiću vreme provedeno u pritvoru Haškog tribunala biti uračunato u vremensku kaznu, s tim što, s obzirom da je osuđen na doživotnu robiju, ne znam koliko će to uticati uopšte na sam tok njegove kazne. Što se tiče Sredoja Lukića, žalbeno veće je utvrdilo da je prvostepeno veće pogrešilo u nekim stavkama. Dakle, da između ostalog Sredoje Lukić nije učestvovao u premlaćivanju izvesnog Kusture iz Višegrada, kao i da nije učestvovao u premlaćivanju zarobljenika koji su se nalazili u logoru Uzemnica nedaleko od Višegrada. Zbog toga je i donelo odluku da kaznu sa 30 godina smanje na 23 godine i kao u slučaju Milana Lukića vreme provedeno ovde u pritvoru Haškog tribunala uračuna u vreme koje je u vreme za odsluživanje kazne. Vladimire, evo, izricanju presude Lukićima prisustvovalo i Udruženje porodica žrtava zločina u Višegradu. Kakve su njihove reakcije na presude? Jeste, Adnane, oni su doputovali ovde u Hag još u nedelju, s nestrpljenjem su iščekivali šta će se dogoditi ovde u Haškom tribunalu danas. Cijelu noć nisu spavali, u razgovoru sa mnom pre izricanja presude kažu da su cijelu noć pili kafu, neki od njih su i plakali, nisu verovali šta će se dogoditi sve do samog ulaska u Haški tribunal. A onda kada je sudija potvrdio prvostepenu presudu za Milana Lukića, usledio je i aplauz, iako to u sudnici nije dozvoljeno. Bilo je tu nekih emotivnih reakcija, što je sasvim očekivano u ovakvim slučajevima. Predlažem da pogledamo i izjave nekih od njih koje smo uzeli pre izricanja drugostepene presude. Mog brata i još 17 momaka je lično Milan Lukić ubio sa pištoljem kojim se ubija stok. Nažalost, istina je, ne znam kako ću podnijeti to gore. I ne samo ja, svi mi danas koji se nalazimo ovde, znači svi smo izgubili lično sa što je Milan Lukić ubio. Ne znam, ja se jako loše osjećam. Po meni bio bi zadovoljan kad bi bar Lukić dobio onu sredu je najveću, zato što je on profesionalni policajac, znao je kodeks ponašanja, šta nije smio da radi, a sve je to dozvolio da radi. Onda bi jedan dio moga duševnog mira bi bio zadovoljni bar 1%. A nadam se tome da će se to desiti. Zbog toga smo došli da podržimo ovaj sud. I da nije suda, ne bi se na pola stvari, milion stvari se ne bi znalo na ovom dunjaluku svijetu. Šta sve radilo u Bosni i Hercegovini. Ovo nije, Vladimire, jedino suđenje Milanu Lukiću. On je i u Srbiji osuđivan zbog zločina počinjenih u vrijeme rata u Bosni i Hercegovini, a nad Bošnjacima, državljanima Republike Srbije. Upravo tako. Milan Lukić je u odsustvu osuđen u Srbiji pred okružnim sudom na 20 godina zatvora zbog kidnapovanja i ubistva 19 Bošnjaka iz sela Sjeverin u Pribojskoj opštini u Republici Srbiji. On je zapravo, ti Bošnjaci su bili na putu, zločin se desio kod mesta Mioča u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini. Milan Lukić i njegovi ljudi bukvalno su zaustavili autobus u kome su se nalazili putnici, među kojima i 19 Bošnjaka, legitimisali ih, a zatim ih izveli iz autobusa i odveli u nepoznatom pravcu da bi ih potom i ubili. Milan Lukić je, treba to napomenuti, bio i jedan od osumnjičenih za kidnapovanje 24 Bošnjaka, također državljanina Republike Srbije, iz voza u voznoj stanici Štrpce, koja se također nalazi na teritoriji Bosne i Hercegovine, odnosno entiteta Republika Srpska. Međutim, za taj zločin osuđen je do sada samo jedan čovek, Nebojša Ranisavljević, i on je u sudu u Bijelom Polju osuđen na ukupno 15 godina zatvora. Vladimire, hvala ti na ovim iscrpnim informacijama. Bio je ovo naš Vladimir Bobetić uživo iz Haga.